والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. Draga poštovana braćo i uvažene sestre, danas sa vama želim podijeliti predaju koju bilježi imam Buhari, u kojoj stoji da Allah poslanik alejhi selam rekao da će Allah dželešanu oprostiti čitavom njegovom ummetu, izuzev muđahirima. Pa su ashabi pitali Allah poslanika ko je to muđahir. Pa ima Allah poslanik alejhi selam kaže da je to osoba koja čini grijehe noću. Tajno. Allah Đelešanu, to je osoba koju je Allah Đelešanu sakrio njene grijehe. Pa sutra kada osvane, on priča o tim grijesima koje je činio. Dakle, to je hvalisavac griješnik. To je onaj čovjek koji se hvali svojim grijesima. Zbog toga, draga braće i sestre, trebamo voditi računa o našim grijesima. Trebamo ih sakrivati. I nadati se da će nam Allah Đelešanu zbog toga oprostiti grijehe na sudnjemu danu. Pa je molim Allah Đelešanu da nam oprosti naše grije, da nas učini sve iskrenih robova i sve zajedno nas objedini u džennetu Ferdeus. Amin. Assalamu alaikum.